النور تدفق من فينا إذ أشرق وجه أمانينا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. مشوم باشو inshallah ta'ala nastaviti sa onim što smo počeli prošli put, odnosno sa temom ehlu sunneta wal jama'ata. Na prošlom predavanju smo rekli da iako Allah subhanahu wa ta'ala nazvao nas muslimanima, iako su sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam ne spominje riječ ehlu sunnet wal jama'at, iako je dobar dio uleme tevhida spomenuo da se ne bi trebalo uvoditi nijedno posebno ime za skupinu ili za pojedinca mimo imena Islama i muslimana, pa smo spomenuli govor neke uleme po pitanju toga i njihovu strogost u zabranjivanju da neko sebe ili svoju skupinu nazove itime, itim drugim osim Islama, jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao huwa samakumul muslimina min qabl wa fi hada liyakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas, u suri Hajj 78. ajetu rekao Allah subhanahu wa ta'ala on vas je nazvao muslimanima, on je taj koji vas je nazvao muslimanima još i prije, a i ovo je objavi u ovome da bi bio poslanik protiv vas sve do kada biste vi bili svjedoci protiv ostalih ljudi. I Allah tebareke ve taala nas je nazvao muslimanima. Međutim, rekli smo da je utemeljenje onih učenjaka koji zagovaraju i koji spominju skupinu koja je na haku ehlu sunnet wal jamaat, utemeljenje hadis koji izgovori Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam da će se njegov ummet podijeliti u 73 skupine, sve u vatri osim jedne, koja je to Allah poslanik, ona koja bude na onome na čemu sam ja i moji ashabi. Pa iz toga ulema izvukla zaključak da nije neispravno i da nije zabranjeno nazvati skupinu ili nazvati pojedinca pripadnika te skupine imenom nekim mimo imena Islama, naravno sve vrijeme ne odricavši se Islama i ne odreknuši se pripadnosti muslimanima. Zašto? Zato što će među 73 skupine biti skupina koje će završiti u vatri, ali ne kažemo da će sve one biti nevjerničke i da će sve u vatri biti do vijeka, ali će biti pitane i mnogi od njih u vatri završiti zbog svoga vjerovanja. Dok ehlu sunnet wal jamaat neće biti pitan zbog svoga vjerovanja i neće biti kažen zbog svoga vjerovanja, a mogu sredbenici njegovi pripadnici, jer su pripadnici ehlu sunnet wal jamaata i spašene skupine i potpomognute skupine spašene zajednice i pripadnici odabranog puta zbog toga su muvehidi, mogu biti pitani i kažnjeni privremenom kaznom u džehennemu zbog svojih grijeha, a zbog ubjeđenja ne. I tu je razlika. E zbog toga se unutar Islama, pošto već znamo da ako samo zastanemo i kažemo da smo muslimani i nikada se nikako drugačije ne deklarišemo, time se jesmo odrekli naravno svih dinova mimo Islama, međutim ima mnogo, mnogo pokreta unutar Islama u kojima ima muslimana i koje ne smatramo nevjernicima dok na njima ne uspostavimo argument, kao što su, kao smo rekli, Ešarije, Maturidije i još neki slični koji imaju svojih kufrova i svojih grijeha, ali se pojedinac ne tekfir dok mu se na njim ne uspostavi argument upravo toga što nisu pogriješili u aslu dinu, već su pogriješili u usulu, gdje jako je kufr, treba uspostaviti argumenta, pogriješili su kod Allahovi svoje stava i imena i tako da nisu u temelju tevhida. I zbog toga smo rekli da je ulema rekla da nije grešno i nije problematično nazvati svoju skupinu sebe ili pripadnost nečemu ehlu sunnet wal jamaat. I to na temelju riječi Abdullah ibn Abbasa, koji je u komentaru ajeta iz sura Ali Imran 106. gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže jeume tabyaddu wujuhu wa tasvaddu wujuh, na dan kada budu neka lica svjetla, kad budu bijela, a neka kad budu crna, rekao je Abdullah ibn Abbas, oni čija će srca biti sjajna ili bijela će biti ehlu sunne wal jama', a oni koji čija lica budu mračna, crna, bit će ehlu bid'a wa firqa, odnosno sljedbenici novotarije i podjela sektaštva zastranjivanja. Ovu njegovu izjavu Abdullah ibn Abbas prenosi imam Mufessira Taberi i Ibn Kathir također u pogledu ovog ajeta. A suvišno govoriti ko je Abdullah ibn Abbas s obzirom njegovu učenost, na to što mu učenost priznali svi ashabi poput Umar ibn Khattaba, Abdullah ibn Umara, Abdullah ibn Mas'uda i tako dalje i tako dalje. I nakon toga smo spomenuli da ehlu sunnet wal jamaat nije din i da se mi time ne do Allah ne odričemo dina Islama, već je ene dina inda Allah ili Islam, kao što rekao Allah subhanahu wa ta'ala, samo je kod Allaha priznata vjera Islam. I rekli smo da Allah rekao lekum dinukum velije din, da kažemo mušricima, odnosno vama vaš din, a nama din, koji din? Din Islama, jer je rekao men jebtegi gajra l'islame dine fele yuqbele minhu wa huwa fil ahireti minil khasirin, ko bude želio neku i tražio neku sebi neku drugu vjeru mimo Islama, neće mu biti primjena i on će na svojem danu nastradati.
svim nam nastradati. I tako uzmijek Ehlu Sunnet Val Džemat nije millet i objasni da smo mi millet Ibrahima a.s. u svome bježanju od širka, čistoći od širka, odricanju od mušrika, tekfirenju mušrika i taguta, a millet Allahu poslanika s.a.s. u svemu tome i još u pridržavanju šerijatskih propisa specifičnih samo za njegov šerijat, ono što je donio od Allaha tebareke ve teala, što se može često razlikovati od šerijata za vjerozakona prijašnjih vjerovjesnika. Pa smo rekli da Ehlus Sunnet Vel Džemaat nije mezheb, pa smo rekli da se imami mezheba, koliko god se razilazili između sebe, da su svi oni imami tevhida i imami Ehlus Sunneta u akidi, u menheđu, iako se razilaze po mnogim pravnim pitanjima. Zato što ovdje nije govor Ehlus Sunnet Vel Džemaat, nije fikski pojam i nije pojam u koji se fikhom odvoji od ostalih, već akaidski i menheđski. I rekli smo da je Ehlus Sunnet Vel Džemaat firka, odnosno pokret, grupa, skupina, jedan džemaat unutar islama, skupine pojedinaca koji su povezani međusobno istim razumijevanjem mesela vezanih za vjerovanje. Primjer ovoga su u islamu uključuju Ehlus Sunnet Vel Džemaat, koja je sigurno svakako ona jedna od one 70, jedna jedina koja će biti spašena, Ehlus Sunnet Vel Džemaat, pa se spominju nakon toga i Ešarije, i Maturidije, i Murdžije, i Havariđi, pa i Sufije, ako ih nije njihov sufizam odveo do toga da urade širk ili da zglajzaju u vasludinu. I tu smo završili, a sada ćemo reći nešto na temu samog sektaštva i samog dijeljenja i samih podjela unutar ummeta, gdje su se neki odvojili na način da su ostali muslimani, ali su skrenuli sa pravog puta u dokazivanju i vjerovanju, a neki su se toliko udaljili pa su zanevjerovali. Mi danas vidimo da ima ljudi koji se pripisuju islamu i muslimanima kojima nije jasna razlika između islama i drugih vjera, znači o njima nećemo ni govoriti, zato što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. To je, ovo je zaista moj pravi put, pa taj put slijedite i nikako nemojte slijediti druge puteve pa da vas odvedu od puta njegovog. Ovo kaže Allah subhanahu wa ta'ala stavljajući to u usta Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, ovo je moj pravi put pa ga slijedite i nikako ne slijedite druge puteve da bi vas odvedu od puta njegova, odnosno Allaha tebareke wa ta'ala, zalikum vasakum bihi la'allikum tattakun. To je ono čime vas on, što vam naređuje, čime vas savjetuje da biste bili bogobojazni. Sura An'am 153. ajet. I naravno iz ovog ajeta i iz ostalih ajeta koje smo spominjali nama postaje jasno da je jedini put kojim Allah tebareke ve teala smijemo i možemo obožavati i nadati se njegovom zadovoljstvu ako budemo na njemu je put islama i din islama, i svi drugi putevi vjere su lažni, batili su i zabluda su i skrenuli sa pravoga puta. Drugi u umetu, reći ću u umetu, onome što kažu da je umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji se pripisuje muslimanima, nakon što ovi prvi vjeruju da ima vjere, da može biti vjera neka druga i da kažu nažalost i za monahe i za svećenike i za pape, papkovi i za patrijarhe i tako dalje. Znamo takve ljude koji kažu za tik, možda kaže da će on u džehennem da završi, on neko izgladnije i posti, ne ženi se i pati i tako dalje. Misli se da je to neki ibadet navodno. Mimo njih postoje umetu kažem koji se pripisuju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji vjeruju da nema razlike između muslimana, odnosno unutar muslimana, i kažu da nema razlike između sunija, šija, ahmedija, sa spominjem ovdje šija, ahmedije, kao naravno nevjerničke skupine koje se uzalud pripisuju muslimanima kada nemaju ništa sa islamom. Imaju nešto dodirno sa islamom, ali su se toliko tačaka su pogriješili da su izašli na mnoga vrata iz vjere Allaha tebareke ve teala. Takvi ljudi, a nisu nam strani u smislu nisu daleko od nas i znamo ih, i ako bi se vratili na njihove temelje po pogledu murdžiluka i njihovih riječi, kogod kaže la ilaha illallah on će ući u džennet, a ovamo kao kažu da šije nisu muslimani, kažu da ahmedije nisu muslimani, mada za šije slabo koji kaže da nisu muslimani od ovih, znači Bradonja iz Bosne, Sandžaka i tako dalje, mnogi od njih za šije kažu da njihov put u osnovi grešan i spominju njihove kufrove i tako da je psovanja ashaba, psovanja Aisha radijallahu anha i mnoge druge stvari koje svi znamo, međutim kada dođe do pojedinca niko ne tekfiri šije, ali za Ahmedije kažu da su Ahmedije kafiri, međutim njihov temelj po njihovom da su dosljedni svome temelju, kogod kaže la ilaha illallah ući u džennet, oni bi trebali i Ahmedije da strpaju u džennet. Znači kod njih ima svega i svačega i tvrde da muslimani trebaju da budu u bratstvo jer imaju jedan Kur'an, jedan sunnet, jednog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čućemo to kvazi rejsove i slične koji govore da razlika između muslimana i šija veoma mala, imaju jednog, kaže, gospodara i jednog poslanika i to je ono u samom šehadetu. Žele da kaže da kogod se složi sa riječima ešhedu en la ilaha illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu da je mora biti naš brat. Evo kaže, pa on vjeruje u Allaha i u poslanika, šta ti hoćeš dalje?
jesla vjeruje možda još i nekog poslanika ili nekog od njih negira, ili vjeruje da Allah nekakav kakav nije, ili mnogo druga su tome pripisali. I Allah subhanahu wa ta'ala nas postiče na zajedništvo, svakako, kao što bi ovi ljudi željeli, govoreći to su i šije, i ahmedije muslimani, i sunije, sve je to islam, sve su to muslimani, treba da se držimo zajedno, vidiš da su se neprijatelji urotili protiv islam, nazovi islama i muslimana i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ali Imran 102. ajetu kaže, u nama poznatim ajetima, ja ejuhallezine aminuttaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom, pravom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije ila u entu muslimun, osim da ste, osim kao muslimani. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. I držite se svi čvrsto Allahovog užeta i nikako se ne razdvajate, nikako se ne dijelite, nikako se razjedinjujte. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala naređuje zajedništvo, ali ne ostavlja dvojbe. Normalno, ostavio je zašto je zajedništvo i zbog čega mora zajedništvo biti. Znači, izašao im i u susret ovim koji navodno žele hajr, pa kažu treba da smo jedno tijelo, i mi kažemo svakako treba da smo jedno tijelo. Ko ne bi volio da ima milijarda muslimana, a? I šije, i ahmedije, sve da strpamo. Mi bi volio da ima milijardu i 400-500 miliona, kao što se misli. Kao što misle, ali to misle samo Titovi potomci ili zapadnjaci ili bilo ko. Kažem, oni trpaju i šije, i ahmedije, i bilo koga, da razumiješ. I bukvalno, onaj proglas smrdljivi koji je onoliko smrdio i zasmrdio Sandžakom i Bosnom, on ovo tvrdi. Jer tu se kaže, niko nema pravo, kaže, da tekfiri u ruskim republikama, a samim tim u ovim, nema niko pravo da tekfiri čovjeka koji kaže sebe da je musliman sve dok ne kaže da je ateista. Dok se sam ne deklariše da je ateista. Znači, samo kad se deklariše da je ateista, on je tek tada nevjernik. Međutim, nije prikladno pominjati kaidu ili nekakve današnje skupine koje se bore po njima na Allahovom putu, oni su gori od ovog temelja. Zato što oni kažu milijardu i 300-400 miliona. Gdje je milijarda muslimana, povikuju na svojim video snimcima propagandnim, dok prikazuju djecu Palestine kako se biju žene, kako se ponižavaju od strane nevjernika, od strane židova u svjetoj zemlji, znači kible muslimana, oni kažu, čuje se glas nekog od njihovih šejhova ili se tačno to tvrdi iz usta u same i ovog jednog, gdje kažu milijarde i nešto muslimana. Znate šta, siguran sam da od milijarde i 300, ako ima milijarde i 300 onih koji se zovu Muhammed Ahmedi Abdullah, sigurno da od milijarde i 300 ima 150-200 miliona, 10% koji neće da budu muslimani. Koji kažu nema, to je neka sila ima, nema, znači neće da budu muslimani. Oni jesu Ahmed i Muhammed i jesu možda sunećeni, obrezani. Ali bukvalno ne da djelima izliječu, a da viču la ilaha illallah, nego neće da izgovaraju la ilaha illallah. Znači ni po najsmrdljivijem temelju oni ne govore la ilaha illallah, neće da saznaju, neće da ga kažu, ništa znači da znaju. Ili govore za sebe, mi nismo to. U Sarajevu postoje ljudi koji se zovu Sanel, Samir, Avdija, a Hare Krishne su. 20-30 momaka, nema ih 1000. Ali zovu se Hare Krishne, mislim u sekti Hare Krishne, onoj budističkoj, hinduističkoj. Pa bukvalno ljudi pripadaju nečemu drugom, nije musliman. On se zove Samir, ali on pjeva i maše glavom, on sredi neke svoje, znaš, one tibetanske, one tamo, ne znam ko su, one Dalaj Lame, one ko zna šta su i koje vjeri pripadaju. Znači taoisti, konfučionisti, ko zna ko, Jehovini svjedocima. Jehovini svjedocima su se pripisali u Sarajevu masa omladinaca koji se zovu Ahmed i Muhammed i ne znam šta, takva imena ostala od roditelja i sunećeni su, ali su pripisali svojim skupinama. Ovdje kažem da je ova riječ da je milijardi nešto muslimana još gore nego ova što je onda. Ovi su izbacili iz islama samo onoga ko kaže ja neću da budem musliman. A kaida u svojim obraćanima ni takve ne izbacuje. Nego svakog stanovnika Saudije gura u islam, svakog stanovnika, svaki Palestinac koji nije Židov, za njih je musliman. To što neće da klanja, to što se ne smijala sa namazom, to što psuje Allaha i tako da ne. Jer nije Židov, musliman je, nego šta je musliman, nego musliman. U Sandžaku, kogod nije Srbin, on je musliman za njih. Čim nisi Srbin, ti si automatski u islam uleteo. Bez obzira što ništa nisi uradio da u njega uđeš. Bošnjak si i gotovo. Mali ima neki što ni Bošnjaci možda neće da budu koji nisu. Da, tako. Jeste, na svom imena. Znači Allah subhanahu wa ta'ala poziva na zajedništvo. Znači, tačno i lijepo ima u njihovim riječima. Treba da budemo jedno tijelo, kako da ne. Ali kaže, وَاتَسِمُ بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. Prvo je postavio uslov i rekao je, svi se čvrsto Allahovog užeta držite, sva ulema rekla za ovo uže da je Kur'an i sunnet. Da je la ilaha illallah. Da se držite Kur'ana i sunneta, وَلَا تَفَرَّقُوا. A tek tada se ne razjedinjujte. Odnosno, onaj ko razbije kvazi džemat, onaj ko razbije smrtljivi džemat, onaj ko razbije lažno zajedništvo zasnovano na irdau, na bratstvu sa tagutima, na demokratiji, na dojučerašnjoj neislamskoj zajednici, bratstvu hođa sa demokratama, sa, ne znam ti, sa Titom dojuče i tako dalje, ko takav džemat razbije davom vjerovjesnika, on nije razbio džemat. On nije onaj koji učinio iftirak,
koji je volja te ferraku, nemojte se razjedinjavati. On je onaj koji je rekao hak, a onda će... Znamo za govor uleme iz Saudije, pa bi neko rekao po pitanju dizanja ruku namazu ili puštanju brade. Hajde, puštanja brade je malo preča stvar. To je svakako jak sunet Allahu poslanik sallam ili vađib. I čak vađib. Mislim, sunet je poslanika sallam, sunet je. A nisam rekao da je samo sunet. On ga je radio, a to je vađib. Sunet poslanik sallam je podne namaz. On je vađib i fard. A on ga je radio, ja. Nego pitani su bili mnogi učenjaci u Saudiji dole, znači od strane studenata, šta ćemo sad kad se vratimo sa studija, hoćemo li dizati ruke u namazu, da odvraćamo ljude, ranije. Ja, pa je bilo govoreno, znaš, neko bi im rekao od profesora fakultetima u smislu, ako ćete time da unesete nemir i razdor u džemat, pa nemojte, pa bi neki drugi malo zreliji na tom fikskom polju, rekao, kakav je to džemat u koji se unosi fitna i neredi smutnje i sumnja, sređenje s potvrđenom sunneta Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dižeš ruke u namazu, nemoj da dižeš ruke u namazu, da ne uznemiriš džemat, mašala. Kakav je to džemat, što ću ja da ga razbijem i da ga zbunim i da napravim fitnu dizanjem ruku u stranju poslanih sredem u Buhari i Muslimu. Šta vjerodostojno toga ima? E sad, mi sad kažemo, na druge strane sad povlačimo malo paralelu, kakav je to džemat u kome ćemo mi, rekavši, nije musliman onaj koji je rob taguta i nije musliman onaj koji je tagutu dao pravo koje se smije samo Allahu dati i da nije musliman i da nećemo da klanjamo s onim koji glase i koji poziva na glasanje i koji odobrava tahakum i koji. Kakav je taj džemat u kojem mi ovo nećemo reći? Zar ćemo prečutati ovo za hajir džemata? I tako da je. Znači, to je suvišno. A da je Allah subhanahu wa ta'ala nije ostavio, tako da Allah nije ostavio, vidite sami, ni u jednom ajetu mjesta za nerazumijevanje. Jeste kojem bolesno srce, ali odmah, zajedništvo, evo ga zajedništvo. Ali na ovome, samo dvije reći prije toga, drce se svrsta Allaha ugužeta. Allah uguže nije SDP, nego je hak, nego je hak i istina i Kur'an i sunnet. I kogod je na tome, onda se od njega ne razdvajamo. Kad se ja i ti uhvatimo Kur'ana i Suneta Allahovog užeta, e onda se ne smijemo razvajati. Ovo Allah naredio. I ovo su pitanja naša razmirica, naše sitne podjela, sitnice unutar džemata, financija, davetskih projekata, ne znam ti bilo čega. Tu ne smije da bude razilaženja, jer smo zajedno se šepali, inša Allah ta'ala, za hablullah, za Allahovo uže, za Kur'an i Sunet. I tada se ne smije razjedinjavati, tada nas ništa osim kufra, ne do Allah i kufre širka ne smije razbiti. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, a hadis bileže Buhari i Muslim u svojim sahihima, a Džabir ibn Abdullah, ashab Džabir ibn Abdullah prenosi da je Allahov poslanik rekao, postojaće, nastavit će da postoji u mome ummetu grupa koja će se boriti za istinu, bit će poznata, bit će pojavna sve do sudnjega dana, a kada se Isa ibn Merijam, kada siđe i kada ljudi kažu, o Isa, vodi džemaat, predvodi nas u džemaatu u namazu, Isa ibn Merijam, alejhi selam će reći, ne, samo vi vodite jedne druge, prevodite jedne druge, Allah je ovaj umet počastvovao, dao, odlikovao ga na drugim umetima da niko vas neće voditi izuzev Allahu poslanika sa sredem i vaših sopstvenih ljudi između vas. Od druge predaj, Allah je odabrao ovaj umet ili Allahova počast prema umetu je to što će vam emiri biti jedni od vas stalno. Iz ova dva gorničnosti Allahovu užeta držite, nikako se ne dijelite i ovoga da će Isa alaihi salam reći kada dođe da je počast prema ovome ummetu da imaju emire između sebe i vođe između sebe. Jasno je i razumljivo je Allahova božanska mudrost da postoje razilaženje ovom ummetu. Da će postojati razilaženje ovom ummetu koje se ne može spriječiti. Znači, i pored toga što Allah subhanahu wa ta'ala poziva na zajedništvo i na držanje Allahovog užeta i na nerazjedinjavanje, međutim, drugi kuranski tekstovi, naročito hadijski tekstovi, govore u prilog tome da će doći do toga. Ali Allah subhanahu wa ta'ala i poslanik sallallahu alejhi ve sellem u objavi Kur'ana i Sunnetu nam nisu ostavili nejasnoća i nisu nas ostavili bez upute da kada se desi ta, prvo te naredio da se ne razvajaš, da se ne razbijaš, a onda te obavijestio da će do toga doći. Na što nas upućuje to? Da će biti grešan onaj koji je to izazvao, a počašćen i kod Allaha nagrađen inša Allah ta'ala onaj koji je pozivao zajedništvu na haku, samo na haku, i koji je ispoljavao hak pa makar sve porazbijao, sva lažna zajedništva. Znači, prvo, naređeno zajedništvo i džemat, drugo, obaveštenje da će doći do cepkanja. A treće, znaci kojima ćemo prepoznat pravu skupinu u svim tim rascepkanim skupinama i grupama. Zato je naša dužnost kao muslimana, naravno, da tražimo pravi put i da tragamo za njim i da ga čim ga nađemo, da mu se pripišemo, da se za njega ščepamo. Postoji mnogo hadisa u sunetu Allahov poslanika sa srem koja objašnjavaju kako će biti stanje u ummetu u pogledu, da kažem, sekti ili podjela i razdora. Većina ovih hadisa spominju da će ummet biti podijeljen na 73 skupine, sve će biti na zabludi i sve će biti u vatri osim jedne. Molim Allah te barek da nas učini od onih koji će biti spašene skupine od odabrane zajednice. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kako se prenosi, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, moj ummet će se
podijeliti na 73 sekte, odnosno skupine ili pokreta i grupe, grupacije, 72 će biti u džehennemskoj vatri. A sahabi su pitali, a ko je spašena skupina, koja je ta grupa koja će biti spašena? Allahu poslanik sam rekao, el džema'a, to će biti džemaat. U novim predavanjem ćemo za Allahu pomoć i tekako da do detalje uđemo u ne jezičko, već šerijatsko značenje riječi džemaat i riječi sunnet, još prije toga da tačno vidimo šta se po time misli. Također se prenosi od Ebu Hurere da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Židovi su se podijelili na 71 ili 72 skupine. Malo se razilaze u predajama ovih hadisi, ali ovako ovdje stoji, Židovi su se podijelili na 71 ili 72 skupine. Kršćani isto, pripisuju njima broj 71-72, ne precizira. A moj ummet će biti podijeljen u 73 skupine. To je kraj hadisa, ne ide dalje, hadis bileži Tirmizi. Abdullah ibn Amr prenosi da Allahu poslanik sam rekao, moj ummet će se suočiti s onim što su Beno Israil suočio korak po korak. Čak i ako bi jedan od njih prišao svoje majici javno, otvoreno, misli se, da ima odnos sa svojom rođenom majkom, bit će neko u mom ummetu koji će prići svoje majici na taj način. Beno Israil su se podijelili u 72 skupine. Moj ummet će se podijeliti u 73 skupine. Sve te skupine su u džehennemskoj vatri, samo jedna je u džennetu. Pa smo pitali, koja je ona ta koja je spašena? Allahu poslanik rekao, ona koja je sa mnom i mojim ashabima. Znači ovaj hadis, kao i prethodan, bilježi Tirmizi, također Ibn Mađe, sličnim citatom i sličnim riječima ga je zabilježio Ibn Mađe od Ebu Seleme i Ebu Hurere u Kitabul Fitan, poglavlje o iskušenjima kod Ibn Mađe. U šerhu Tirmizija, to jest u komentaru Tirmizijevog sunnena, ovo je jedan od dokaza poslanstva Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jer nas obavještava o gajbu. I nas je ovdje obavestio o gajbu u smislu da će se podijeliti. Mi znamo da za vrijeme Allahu poslanika nije bilo podjela. Nikakih sekti. Niti se ko usudio da kaže Allah nije iznad nebesa. Niti se ko usudio da kaže Kur'an je stvoren. Niti se ko usudio da kaže i našao da kaže Alija treba da te naslijedi. A nek onaj na koga budeš ukazao ostavljajući da te mijenja u namazu. Ili nisi nikog odredio. Niko se nije usudio da kaže ima nisu, nije djelo, ni riječ, već samo ubjeđenje. Alhamdulillah. Niko si nije našo pametan da kaže ako samo kufr činiš nisi izašao iz vjere, tek kad ga budeš ohalalio, dok god ga činiš, on izgo ohalalio, još si musliman. Nije tako podjela bilo. Kaže da ovim riječima postoji dokaz njegovog poslanstva jer nas obavještava o gajbu, o neviđenom. Mi znamo, znači moramo se vratiti, zbog čega neko će reći pa dobro došlo do podjela, možda se moglo pretpostaviti. Ne, poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori ashabima kojih je bilo desetak u Mekki. Habab ibn Eret prenosi nam hadis, znate ga sami, da Allah poslanik sam bio naslonjen na ogrtač kod Kabe, pa smo došli kada Habab ibn Eret rob, kada došli smo kod Allah poslanik sam i žalili se na progon i na zlostavljanje mušrika i tražili smo da bude objavljena borba, pa je rekao, ispričao mi je priču da ne dužim, znate hadis o čovjeku koji je bio prijašnjim umetima, prijašnjim narodima, bi čovjeka zakopali do vrata u pijesak pa mu pretestirali glavu na dva dijela ili ga češljali mu meso, da mu odvajaju meso od kostiju, ali ga ni to ne bi odvratili od Allahove vjere. Nakon toga kaže, tako mi nego čovjek ima duša, sigurno će konjanik ići bezbedan od Sanaa do Hadramauta, ne boje se nikog osim Allaha i vuka za svoje stado, ali vi požurujete. Znači Allah poslanik sam obećava u tako teškim momentima, kad ima desetaka sahaba, 70 ih je bilo u hijri, ovo je bilo prije hijri na par godina, kad je bilo 10-20-30 sahaba, on obaveštava da će konjanik mirno, da će islam donati. Ili kopa, kao što znate, muđize Allah poslanika sa sredom njegova predskazanja su, treba mnogo njima pričati, znači na posljednim mjestima, bije hendek, Allah poslanika sa sredom udara u rov i dok varnice, prije toga niko nije mogao da pomjeri ogroman kamen, da ga izvadi, zovu njega, Allah poslanika sa sredom koji ima dobrih skoro 60 godina, tuče krampom i kako varnica skoči iz noga, on kada tako mi Allaha vidio sam riznice Perzije. Udare drugi put, tako mi gospodara vidim ukrase ili vidim blago Bizantije. A oni kopaju rov na savjet Selman al-Farisije, kopaju rov da se zaštite od uročenih plemena beduinskih, uročenih Kurejšija i njihovih pomagača i iznutra od Beno Kurejda koje su morali nakon toga da, eto, u svojim mirovnim procesima pokolju 600 do 700 njih bačaju jarak milosti Allah poslani sa sredem wa marsalna kila rahmetin ila alemin, kako ga tako spominju ovi murđije i neislamska zajednica koji je zbio milost svjetovima, ali milost za onoga ko hoće milost, za onoga ko sije fitnu i ko sije nered na zemlji, bilo je i kame po vratu naravno. Uglavnom kaže ovo je dokaz, jedan od dokaza Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer spominje nam, obeštava nas onome što je od gajba, a ta spašena skupina je ehlu sunnet wal džemaat, kaže tumač Tirmizi ve zbirke hadisa. Auf ibn Malik u sljedećem hadisu, Auf ibn Malik je prenio da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao,
Židovi su se podijelili u 71 skupinu, jedna je u džennetu, a 70 su u vatri. Kršćani su se podijelili na 72 skupine, od njih jedna u džennetu, sve ostale su u vatri. I tako mi, onoga u čiji ruci je moja duša, moj umet će se podijeliti u 73 skupine, 72 će biti u vatri. A sahabi su pitali, ko je spašena skupina? On je, sa osvijem rekao, el džama'a. Hadis bileži Ibn Mađe u poglavlju o iskušenjima Kitabul Fitr. Enes ibn Malik također prenosi da Allah poslanik sam rekao, ljudi od Benu Israila su se podijelili u 71 skupinu, moj umet će biti podijeljen u 73 skupine, ovdje nije spomenuo kršćane, rekao Benu Israila u 71, a moj umet u 73 skupine, sve će biti u džehennemskoj vatri, izuzev jedne, to je džemaat. Isto u Kitabul Fitr, u Sunen ibn Mađe, poglavlju o iskušenjima u Sunenu ibn Mađe. Ebu Hureyra prenosi da Allah poslanik sam rekao, židovi su se podijelili u 71 ili 72 sekte, kršćani isto, a moj umet će biti podijeljen u 73 pokreta ili grupe skupine, Sunen ibn Davud u Kitabu Sunne. Kitabu Sunne, knjiga o sunnetu, Sunen ibn Davuda. Jedne prilike, Muavija ibn Abi Sufjan, znamo ko je Muavija, sin Ebu Sufjana, je ustao i držao hutbu. I prenosi se da u toj hutbi rekao, znači on drži hutbu i govori, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i držao govor u kome je rekao, ovaj millet će biti podijeljen na 73 skupine, sve će biti u džehennemskoj vatri, a samo jedna u džennetu, to će biti džemaat, džemaat, dva puta je ponovio. Nastavio je Muavija ibn Sufjan, nastavak su i dalje reći poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a od moga ummeta će doći skupine, sekte, koje će slijediti svoje heva, ehvaehum, odnosno svoje strasti, svoje šehavat, na način na koji pas slijedi svoga gospodara, svoga vlasnika. Sve dok ta strast ne ostavi organ, niti dio mesa, niti venu, niti kost, a da ne uđe u nju. Do te mjere će slijediti strasti, a prije toga objašnjavajući na koju strast se misli ovdje, na strast sektaštva, dijeljenja i tako dalje, a sve u pitanjima u kojima se ne smije dijeliti, u kojima je sekta sekta. Sekta u fikskim stvarima nije sekta ako se neko odvoji od moga i tvog mišljenja po pitanju uzimanja abdesta ili nečega, nešto, ako neki teme, nešto za nešto ima, opet ako je fiksko razilaženje, može mu se i progledati kroz prste ponekada. Međutim, ono zbog čega je sekta, sekta i odvojila se od skupine koja je na istini, je u stvari u dinskim, u akajskim stvarima, u vjerovanju. Ovaj hadis da je Muavija ibn Abi Sufjan prenio na svojoj hutbi ove riječi od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem je također u Sunenu Ebu Davuda. A također istim citatom, istim riječima, isto od Muavije ibn Abi Sufjana se bileže i u Sunenu Darimijevom. Muavija ibn Abi Sufjan je također prenio da je Allahov poslanik rekao, dva naroda knjige, odnosno dva oni kojima je data knjiga, nije lijepo reći sljedbenici knjige, na to stalno svećamo pažnju, oni nisu sljedbenici knjige, mi smo sljedbenici knjige, a oni su oni kojima je data knjiga prije nas, pa su je bacili za svoja leđa, iskrivili, falsifikovali, pa nas je Allah na to upozorio i otkrio njihove laži. Dakle, dva naroda knjige kojima je data knjiga prije nas, kršćani i židovi, su se podijelili u svom dinu u 72 skupine, a od ovog ummeta će biti podjela na 73 skupine, sve u džehennemu, a samo jedna u džennetu, to je džemaat, džemaat, dva puta rekao, i bit će od moga ummeta sekti skupina koja će slijediti svoj strast na način na koji pas slijedi svoga gospodara, svoga vlasnika, sve dok ne ostavi ta strast, ne ostavi organ, niti dio mesa, niti venu, niti kost, a da ne uđe u nju. O Arapi, zar nećete ustati i slijediti ono što vam je vaš vjerovjesnik donio? Znači, iste predaja, ali poslanik sam je nakon što je obavestio ovome, rekao je, o Arapi, zašto ne, zar nećete ustati i slijediti ono što vam je donio vaš vjerovjesnik? Hadis kod Imam Ahmeda u njegovom Musnedu. Iz spomenutih hadisa, rekao ima ih 7, 8, 9, nisam ih brojao, potpuno je, kristalno je jasno da će biti podjela u ummetu Allahov poslanika za sredem u pogledu akaidskih tema, u pogledu vjerovanja. I također je jasno, iz svih ovih hadisa je jasno da će se ummet podijeliti zaista na 73 skupine i da će samo jedno od njih biti na onome na čemu je bio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, njegovi ashabi, da će sve druge biti u vatri. I napominjemo da to ne znači da će sve biti vječito u džehennemskoj vatri, da ne znači da će sve biti nevjerničke skupine, jer kažemo da je moguće da neko ne bude na pravome putu u svim pitanjima meselama akaidskim, a da bude musliman. Znači, kao što kažemo da je Ešarija i Maturidi u osnovi nisu nevjernici, dok se na pojedincu ne uspostavi dokaz, dok mu se iznesu dokaze na način na koji bi trebao da razumije i tako dalje. Znači, mi znamo da je Ešarijskog i Maturidijskog ubjeđenja bio Imam el-Kurtubi, Imam Ibn Hajar al-Askalani, Nevevi,
i mnogo druga velika imena. Dakle, mi ne kažemo sad, mi nećemo sad da mi iznosimo neki novi temelj, nećemo tek vidjeti Šari Maturidije zato što uzimamo do sada od Kurtubije, tako ne, već zato što zaista ono u čemu su, hvala Allahu, sve se kod nas poklapa, nije to sad mi štitimo Nevevija jer smo se neđe pozvali na njega i sad ćemo da mijenjamo temelje vjere, pa nećemo tek vidjeti Mešari i Maturidije, iako su u tevhidu Esmajeve Sifat pogrešili, ne, već znamo da većina tevhida Esmajeve Sifat nije u aslu dinu. Jednostavno nije u aslu dinu. I ako će neko reći, pa čekaj, kako je moguće da jedan treći tevhid nije u aslu tevhidu? Ima i nešto iz tevhida Esmajeve Sifat u aslu dinu. Kad bi neko rekao ili vjerovao ili rekao ili napisao ili se čulo od njega da vjeruje da Allah nije svemoćan, to je da Allah i svoj stava, takav nije musliman svakako. Ili kad bi rekao da ima neko ko čuje kao što Allah čuje, taj je pogriješio u Esmajeve Sifat. Ali ta njegova greška je šta? Veliki širk. Nekom drugom je pripisao tagutijet i šta sve ne. Tada naravno on nije tačno da je čitav tevhid Esmajeve Sifat, nema veze sa sludinom, ne. Ali poneka svojstva, pogotovo kad je pitan šerijatski teuil ili jezički teuil, a stvari u kojima su oni pogriješili je često šerijatski teuil ili jezički u pitanju u smislu riječi jed, ruka, imam te u ruci, imam te u svojoj šaci, koje jezički kod Arapa i tekako još više nego kod nas mogu da znače vlast ili moć ili, jel? Imam te u šaci, ja znam, duguješ mi, ili ja znam nešto o tebi što ne bi volio da drugi znaju, u šaci te imam, morat ćeš postupati kako ja kažem, nisam to što pomože za Grkljan, ali kažem imam te u šaci, i tako dalje. Tako da su želeći Allaha da čiste od mahana i nedostataka, kako su pogrešno shvatili, i bojeći se naravno nečega što su drugi upali, pa su Allahu priznali Allahova svojstva ispravna, kako sam sam sebe spomenuo, kako ga je spomenuo, opisao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako i treba, kako je pravi put od sunnetu džemata, međutim učinili su tešbih, pa su Allaha poistovjetili sa stvorenjima, pa ako su potvrdili Allahu da čuje, postoje pokreti, postoje skupine, danas mislim da ih nema, a bilo je u istoriji Islama, koji su mislili da Allah čuje na način na koji mi čujemo, ili su poistovjećivali Allahovo spuštanje sa iznad sedam nebesa na nama najbliže dunjaluško nebo, prvo nebo u zadnjoj trećini noći, kao što je došli hadisi spominju, pa su mislili da se on spušta na neki način koji se mi spuštamo, pa su zamislili arš i tron, odnosno njegovo prijestolje, kao što je dunjalučko kraljevsko prijestolje ili nešto slično, i zaista zastane na drugu stranu, bojeći se od toga, Ešarije, Maturidije i slični, su mislili da je pravi način negirati to Allahu, misleći da on želio da se izrazi figurativno, i tako dalje. Ponavljam, ne zato što ne želimo da tekfirimo neke pojedine imena, već zato što oni nisu pogriješili u aslu dinu. Te riječi jesu kufr, nakoliko to velike imena bila, te riječi jesu kufr. Allah rekao da ima ruku, ti kažeš Allah nema ruku, to je moć. Te riječi su kufr, ali naravno, ako se nije uspostavio argument nad pojedincem, takva se osoba ne tekfiri i može se smatrati opravdanim tu, tek tu, pošto nije od asludina, i u teuilu, i u taklidu, i u štihadu, i u džehlu, jer nije asludin, nije ono u čemu se ne smije pogriješiti. Znači, jedina od svih ovih sekti je poznata kao Firkatu Nađija, odnosno spašena skupina, spašena zajednica, spašena skupina. Također, dati su joj nazivi džemaat ili ehlu sunnet vel džemaat. Džemaat ili ehlu sunnet vel džemaat na osnovu ovih hadisa Allahovog poslanika sa sallam. Tako da u riječi ehlu sunnet vel džemaat nema ništa novotarsko. Dok svim drugim ima, rekli smo, vezivanje za neko određeno ime. Sufije za riječ sufi, neke vunene odjeće i nečega što su nosili njihovi pobožnjaci. Šije, partija, sekta, skupina. Alijeva skupina, ona koji slijede navodno Aliju, Alija će se odreći na sudnjem danu, od njih koji će Isa odreći od ovih koji danas nazivaju kršćanima. Ešarije po Ešariju, kao što Ebu Hasan Ešari, Maturidi po imam Maturidiju i tako dalje, svi po nekom svom i sami sebe zovu. Također postoje neke skupine koje su ehli sunnet, ih podrugljivo nazvao tako. Danas medhalijevci sebe ne zove medhalijevcima, nego govore da su selefi, ali mi zove medhalijevcima zbog njihovog glavnog Rabi el Medhali, slični njihovi učenjaci da Amberijaj, Džem Safvana, jeste također, nisu pripisali njemu, pa rekli mi smo džahmije, nisi sigurno, nego naravno on je skrenuo, oni za njim, a on bio vođa i njegovo mišljenje, onda su oni džahmije, murđije također, ne kažu mi smo murđije, ne kažu niko ja sam murđija, ali to neće sprečiti od toga imena. Uglavnom, da li bilo ime skupini koje su oni odabrali na batilu, bez šerijatskog dokaza, sljedeći čovjeka, ili to bilo ime koje mu je spašena zajednica njima podrugljivo dala, opet po nekoj zabludi njihove kaderije, nisu rekli mi smo kaderije, oni misle su oni na pravom putu. Džebrije također, koji misle da je čovjek prisiljen da radi djela i da neće biti pitan što ja morao sam, bio kafir, što sam ja, to je sudbina bila takva. Dakle, bez obzira, nemaju utemeljenja za svoje ime, a Ehlu Sunnet vel Džemaat ima utemeljenja i da nije riječi Abdullah ibn Abbas,
radijallahu anhum, Allah bio zadan obojicom, njim i njegovim ocem. I da nije tih riječi njegovih, spominje ulema, spominje Imam Taberi, spominje riječ džemaat, jer pominu Allahu poslanik sa selem, džemaat, a to je ono što mi želimo i što želi svaki muvehid, džemaat, držanje Allahovog užeta i nerazjedinjavanje, ali džemaat na istini. Pa je džemaat bio Ibrahim a.s. nisu bili, jako je bio sam, u njegova žena i u jedno doba Lut sa njima, nije bio džemaat mušnici koji su obožavali kipove, jako su se oni možda pripisivali nekome prijašnjem poslaniku, kao što se mušnici u vrijeme Allah poslanik sa sredem pripisivali Davi, Ibrahim a.s. misle su njegove vjeri, tako su i možda i savremenici Ibrahim a.s. misli da su na vjeri Nuh a.s. ili ne znam. Dakle, to i nije učinilo njih džematom, džematilje, to što ih imalo 100, 200, 500, već on bio džemat, on jedan jedini. Tako da je, znači, riječ džemat i takako im osnovu iz riječi ehlu sunnet, džemat, ehl su sljedbenici, pripadnici, nekada porodica, moj ehl, misli se, porodica ili pripadnici ili sljedbenici, ehlu dženne, nisu porodica dženeta, već su oni koji će biti u dženetu, kao što je ashab, ashab je nekada prijatelj, ashab, ali ashabu nar je stanovnik vatra, ashabu dženne, ashabu luhdud, oni koji su vezani za priču rovojima i tako dalje. Dakle, džemaat, rekao, a i sunnet, ehlu sunnet ili džemaat, sunnet je riječ koja je potvrđena i u Kur'anu i u sunnetu, naravno. Da bi se ovi termini shvatili ispravno, termini sunnet i termin el džemaat i tako dalje, mi ćemo inša Allah ta'ala nastaviti. Mogli bi sad, ali malo je kasno, ja si je nastupilo veliko, a i zato što bi, ako bi ušli u temu da komentarišemo šta se učenjaci rekli u sunnetu, potrebno bi možda blizu sat vremena, tad bi bilo previše, a ne bi bilo da prekidamo na satnicu, već da prekidamo tematski, makar je bilo 20 minuta, makar je bilo sat. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da bude hajra, on govori da primi od nas i da nas poduči, da nam da korist onome što znamo, da nas uputi na ono čime on zadovoljan i molim da nas sastavi na dunjaluku na ahiretu. Hajra. Amin.